Poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Zdravko Krsmanović kao član anketnog odbora u Narodnoj skupštini Republike Srpske kaže da se mora utvrditi odgovornost za stradale kao i za nastalu štetu, ali je podsjetio da se i o novcu koji je prikupljen u Fond Solidarnosti i dalje malo zna, jer vlada ne podnosi izvještaja anketnom odboru. Vlada Republike Srpske u, u određenom periodu je čak a dozvolila sebi da ono što je bila obaveza po narodnoj, preko poslanika Narodne skupštine da svaka četiri mjeseca izvještava utrošku sestava. To nije radila. Možda su to bili razlog izbori. I mi smo to, ajde, i uvažili, ne treba biti tu isključiv. Ali evo prolazi vrijeme i mi dolazimo da po hitnoj sjednici na Narodnom skupštine Republike Srpske dolazi produženje zakona o fondu solidarnosti za još šest mjeseci, a da se ne razgovara ni sa radnicima koji trebaju dati po 1,5%, niti sa poslodavcima koji trebaju dati 1,5%. Kad on radite nešto po hitnom postupku, a ne razgo odgovarate, a ne podnesete izvještaje detaljne o tome gdje su sredstva odšla, od Lopara, Trebinja, Doboja, Šamca, Dervente, Banja Luke i tako dalje, onda dođete objektivno u sumnju i ako sam član anketog odbra, onda hoću da angažujem danas ovde nevladne organizacije, hoću da tražim sva, svi da se uključe, da se istraži svaka marka i da vlada Republike Srpske, ako ne bude dostala i nevladnim organizacijama te podatke gdje je trošla, onda objektivno hoću da iskoristim funkciju narodnog poslanika da se radi. A što se tiče odgovornosti pojedinaca, mislimo da je bilo uh, potrebno naravno određeno vrijeme da se stvari smire i da je sada poslije godinu dana došao trenutak da se a, o tim stvarima može pričati. Šta je bilo sa civilnom zaštom, republičkom civilnom zaštom, šta je bilo sa opštinskim štabom ovdje u Doboju, šta je bilo sa koritom rijeke Bosne, da li je na vrijeme čišćen, šta je sa centrom za uzbunjivanje, da li je na vrijeme data opasnost i signal da se ljudi sklone, ne samo ljudi, već i sva živa bića koja su u tom dijelu nastradala, štete, su se morale desiti, a da su morali biti ovoliko i posladice po ljudske živote se Možda morale desiti, ali da li ovolike o tome se treba pričati. U gradskoj upravi napominju da se ukupna svijest građana o opasnostima od elementarnih nepogoda mora podići na više nivo i da se uvijek može više uraditi na zaštiti. Uvijek je se moglo više uraditi, ali evo, svaki dan se preduzma i određene aktivnosti, svaki dan pokušamo eh, kod svih subjekata u gradu, kod svih subjekata u društvu stvoriti obavezu da svako preduzma ono što je i po zakonu obavezan da preduzma, a evo i kod samih građana razvijati dodatnu svijest na samo zaštiti, na boljoj organizaciji od mjesnih zajednica, zajednica etažnih vlasnika i tako dalje. Okrugli sto organizovalo je udruženje građana Toper iz Doboja, a učešće u radu uzeli su predstavnici lokalne vlasti, nevladin sektor kao i predstavnici zakonodavne vlasti u Republici Srpskoj.